MUP Republike Srpske je oteo, mučio, 6 dana, 6 noći i na kraju zadavio dječaka od 21 godinu mog sina Davida Dragičevića. Ni jedna kazna nije adekvatna tom zločinu. I za jučerašnju presudu za Dalibora Čembera, znate kome zahvalite? Grupi Pravda za Davida, što je dobio 30 godina. Da nije nas bilo, dobio bi 10 godina. Gdje je Adam Šupkalo, idejni organizator svega onoga što se događalo od 25.12. do 30.12. zajedno sa MUP-om Republike Srpske i Aleksandrom Vučićem? Gdje je Draško Stanivuković sad da uđemo na RTRS? Ne treba mu više, on sad legalno ulazi na RTRS. Ja da sam kročio ovako tu noć na RTRS, to bio državni udar. Dole je bila specijala MUP-a Republike Srpske, gore su bili inspektori s nalozima. Nek se sad zna. Gdje je Jelena Trivić 3 puta ne, što je rekla? Pa je da, ispalo. Gdje je sad Milorad Dodik zvani Burle da dođe ovdje? Gdje je direktor policije Siniša Kostrešević koji istražio zločin? Dođi Siniša ovdje. Dođi na trg, reci, sve znaš. Ali više mi ne treba. Ima tužilaštvo Bosne i Hercegovine koje će, nadam se iskreno, završiti ovaj slučaj i dokazati i pokazati da ja i ljudi koji su iza mene nikada ništa nismo slagali. Niko nas nikad nije demantovao. Živite u gradu gdje vam je ovo ministar policije, ratni zločinac i ubica. Izvolite, uhapste me sad. Šta se promijenilo nakon 3 godine? Da nije David oživio? Nije. Pozivam MUP Republike Srpske i ministra unutrašnjih poslova da me uhapsi sad.